U Srbiji ima 1,5 miliona nelegalizovanih objekata. Kako bi se građanima olakšala legalizacija, vlada izradila novi zakon koji će omogućiti legalizaciju za 100 puta manje novca nego do sada. Tako će za legalizaciju kuće do 100 kvadrata biti potrebno 5.000 dinara, za objekat do 200 kvadrata do 15.000 dinara. U Beogradu je do sada podneto oko 250.000 zahteva za legalizaciju. Broj koji je do sada rešen je nešto oko 10%, po zakonu o legalizaciji koji je stupio na snagu 1.11.2013. godine. Dakle, taj broj nije veliki, ali u skladu sa mogućnostima koje smo imali usled nefleksibilnih zakonskih propisa, realna mogućnost da se veći broj reši nije bila. Neće moći da se legalizuje objekti građeni u parkovima prirode prvog reda, na klizištima i drugim sličnim mestima na kojima je i u prethodnom periodu bila zabranjena gradnja. Stajić poziva građane da na vreme podnesu zahteve za legalizaciju. Ukoliko to ne učine, inspekcija će rušiti objekte u kratkom roku. Nakon toga sigurno da sledi od strane građevinske inspekcije donošenje rešenja o uklanjanju njihovih bespravno izgrađenih objekata. Novac od taksi za legalizaciju Beograd će uložiti u razvoj grada. Sigurno će biti uložen u razvoj infrastrukture na teritoriji grada Beograda kako bi se svi delovi grada ravnomerno razvijali i kako bi naš grad stekao i održao reputaciju jedne evropske metropole. I država najavljuje da će prihod od ozakonjenja u visini od 10 milijardi dinara uložiti u uređenje infrastrukture u lokalnim samoupravama i gradovima. Zakon bi ove sedmice trebalo da bude usvojen u parlamentu, nakon čega će inspekcija krenuti na teren i uručivati rešenja o rušenju nelegalno građenih objekata. Kristina Đoković, Moja televizija.